Iznad naših krajeva u toku je pad vazdušnog pritiska. Još danas uživaćemo u lepom jesenjem vremenu, ali već večeras i u toku noći u severnim delovima naše zemlje u Vojvodini se očekuje slaba kiša. I dok ne stignu oblaci u naše krajeve, sa zapada kontinenta stiže topao vazduh. Danas najviša dnevna temperatura u Srbiji do 24 stepena. U Srbiji tokom dana pretežno sunčano i toplo, u toku noći na severu na oblačenje sa slabom kišom. Vetar slabi i umeren, na planinama povremeno i jak južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 18 do 24 stepena.